policijske uprave Donja Peonjača izdala je saopštenje da su u ranim jutarnjim časovima nepoznata lica iz podzemnih prostorija manastira Svetih Mučenica na planini Nizbrdici otela srebrni sarkofag za koga se veruje da je star preko 4000 godina. Postoji opravdana bojazan naučnika da je unutrašnjost sarkofaga radioaktivna. Izvor, blizak bezbednosnoj informativnoj agenciji, sumnja da će sarkofag namjerno biti otvoren na nekom javnom mjestu. Pretpostavka je da će to biti 16. augusta na Beer Festu u Beogradu. Neki nisu ništa rekli.